Narodna biblioteka Srbac organizovala je veče ruske kulture. Predstavljena je knjiga Generalisimus Suvorov, autora Leontija Rakovskog. Osim promocije knjige o generalu, koji u svojoj karijeri nije izgubio niti jednu bitku, postavljena je izložba povodom 90 godina od rođenja Evgenija Primakova, ruskog državnika, naučnika i političara, velikog prijatelja srpskog naroda. I ovi mostovi našeg prijateljstva, oni se vide, oni se razviju, oni se grade. I mi kao ambasada, naravno, trudimo se da se izgradi što više tih mostova. Rješili smo da ovo ne bude klasična promocija. Dogovorili smo se da nam oni pošalju izložbu iz ambasade o Evgeniju Primakovu i malo smo obogatili program učešćem plesnog kluba Ritam i pjevačke grupe iz Prijedora. Osim kulturne saradnje, opština Srba sa predstavnicima iz Rusije nastoji da oživi i privrednu saradnju. Prvi rezultati su na vidiku. Dakle, pored predstavnika iz privredne komore, imali jednog privrednika koji je iskazao veliku zainteresovanost da investira upravo na području Republike Srpske i naravno da smo pokušali tu da konkretizujemo određene razgovore i nadamo se da će biti konkretnih rezultata i tih povoda. Predstavnici Demodedovske oblasti putem ambasade Rusije u BiH, biblioteci Srbac donirali su više stotina knjiga.